Na 9. redovnoj sednici Gradskog štaba za vanredne situacije grada Užica razmatrana je aktuelna epidemiološka situacija i ocenjeno da je ona u odnosu na prethodni period pogoršana, a da najveći rizik za širenje zarazne bolesti COVID-19 predstavljaju okupljanja u zatvorenom prostoru, restoranima, kafićima, privatnim prostorima, zbog čega je preporuka štaba da se okupljanja izbegavaju. Takođe, rizik predstavljaju i radni kolektivi, pa Gradski štab podseća poslodavce na zakonsku obavezu i odgovornost da prate zdravlje zaposlenih i na vreme reaguju. Primećeno je i da veći broj novoobolelih u našem gradu nema gotovo nikakve simptome. Iz tog razloga Gradski štab je još jednom ukazao danas, a i ukazujemo svim našim građanima da je u njihovom interesu, kao i u interesu očuvanja javnog zdravlja, najvažnije da izbegavaju rizična okupljanja i da u svakoj prilici, kako u zatvorenom prostoru, tako i na otvorenom, nose zaštitnu masku i održavaju propisanu distancu. Članovi štaba za vanredne situacije razmatrali su i potrebu za eventualnim uvođenjem novih mera, ali su zaključili da u ovom trenutku te mere nisu neophodne, pa je usvojen zaključak koji se odnosi na preporuku svim građanima. Da sve planirane javne skupove, sve planirane privatne skupove odlože do stabilizacije epidemiološke situacije, a ukoliko to neke mogućnosti u ovom trenutku ne nalažu, odnosno moraju biti prisutni, onda da se poštuju sve mere, odnosno da se nosi zaštitna maska i da se poštuje fizička distanca, znači udaljenost od 2 metra. Da je epidemiološka situacija pogoršana i u Užicu, ali i u ostalim opštinama Zlatiborskog okruga, potvrđuju i podaci o broju hospitalizovanih. U ovom momentu u Užičkoj bolnici ima hospitalizovanih 89 bolesnika koji su COVID pozitivni ili suspektni, odnosno nalaze se, očekuju nalaz PCR testiranja. Maksimalno se koriste kapaciteti COVID bolnice koja se nalazi u krugu kasarne i tu su svi ti pacijenti smešteni, osim 7 bolesnika koji se nalaze u intenzivnim negama u opštoj bolnici Užice. Od tih 7 bolesnika, 5 pacijenata je COVID pozitivno i nalazi se na nekom od vidova mehaničke ventilacije. Ostali pacijenti, znači, koji su smešteni isključivo u COVID bolnici i dok god kapaciteti budu dozvoljavali, svi pacijenti će biti smešteni u COVID bolnicu. Srazmerno broju stanovnika, najveći broj hospitalizovanih u COVID bolnici u Grčagovu je iz Prijepolja i Kosjerića, a u ovom trenutku u Užičkoj bolnici nema problema u zbrinjavanju pacijenata ni po pitanju kadra, ni po pitanju neophodnih lekova i opreme. Koronavirus je potvrđen kod 2 lekara koji nisu imali simptome, već su testirani zbog povratka na specijalizaciju u Beogradu. A na sreću, u ovom momentu u Užičkoj bolnici nije hospitalizovano ni jedno dete. Inače, porast broja novoobolelih beleži se od oktobra meseca, što se može videti i po podacima Zavoda za javno zdravlje Užice. U septembru mesecu testirano oko 150 lica iz Užica, 17 bilo pozitivno na koronavirus. U oktobru oko 200 lica testirano, pozitivno 63 lica na koronavirus iz Užica. I u novembru mesecu do danas testirano oko 50 lica, 38 lica pozitivno na koronavirus. Pacijenti sa blagom kliničkom slikom leče se u kućnim uslovima u samoizolaciji, koju je, kako ističu epidemiolozi, veoma važno poštovati zbog ostalih ukućana. Svi kontakti koji su bili sa pozitivnom osobom u vremenskom periodu dužem od 15 minuta na udaljenosti kraćoj od 1,5 metra, a koji nisu koristili ličnu zaštitnu opremu, treba da ostanu u kućnoj izolaciji 14 dana, bez obzira na eventualno negativan test.